Predstavom Anika i njena vremena Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada sinoć je u Zrenjaninskom pozorištu Toša Jovanović otvoren 68. festival profesionalnih pozorišta Vojvodine. 68. pozorišni festival u Zrenjaninu, koja su vaše očekivanja? Pa drago mi je da ovako nešto u Zrenjaninu se dešava i lepo je da je Gomex, ako je Gomex inicijator ili šta već, pokrovitelj, sponzor ili već kako da kažemo. Pa to govori da se ipak vraćamo nekim lepim vremenima, što i treba, da i ovi mladi vide kako smo mi nekad uživali, pogotovo večerašnja ova predstava nekine vremena, to smo morali iz lektire svi da znamo, a sad ne moramo za ocenu, sad možda uživamo i uživaću. Pa treba budemo ponosni iz dva razloga. Prvi, da je pozorište ponovo u našem gradu uživo i govori na nivou pokrajine, a mogu slobodno reći i regiona, a drugo, da glavni krivac za sve ovo između ostalog jeste i selektor, to je naš sugrađanin gospodin Goran Ibrajter, ali i kompanija Gomex. Tako da Zrenjanin demonstrira svoju pozorišnu silu i pokazuje da se Liga šampiona pozorišna igra u našem gradu. Festival je zvanično otvorila pokrajinska sekretarka za kulturu i javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama Dragana Milošević. Izuzetna čast i zadovoljstvo, samim ste rekli 68. Sam broj 68 znači jako mnogo. Znači očuvanje tradicije, znači kontinuirano održavanje jednog visokog umetničkog nivoa pozorišta i predstava koje se okupljaju na ovom festivalu. Svakako ogroman znači za čitavu teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine, za vladu autonomne pokrajine Vojvodine koja pruža svoju podršku upravo ovom festivalu i pruža će ga i u buduće. I kao neko ko se nalazi na čelu sekretarijata, pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, i lično ću se zalagati da u vremenima koja dolaze to bude na mnogo većem i kvalitetnim nivou. Selektor festivala Goran Ibrajter je od 45 predstava izabrao 12 po njemu najboljih ostvarenja, ističući da je izbor bio težak jer je ono što se trenutno prikazuje u pozorištima Vojvodine zaista ujednačeno. Mnogo predstava dobrih iz vojvođanskih pozorišta. Već sam u nekoliko navrata rekao da je ova sezona vrlo ujednačena. Težak je bio izbor i tim pre mislim da će biti dobar ugođaj na ovom festivalu. Ono što je za mene bio utisak ove sezone jeste činjenica da su zbilja glumci ispljeli u prvi plan i da je to obeležje ovogodišnje sezone u vojvođanskim pozorištima. Dakle, glumačko umeće u punom smislu te reči. Ovo je događaj od prvorazrednog značaja za grad Zrenjanin, rekao je Ivan Francuski, direktor Narodnog pozorišta Toša Jovanović, a sa njim se složio i gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić. Značaj je izuzetan za grad Zrenjanin, pa i naravno za pozorište, s obzirom da je ovo jedan događaj od prvorazrednog značaja. Najbolje pozorište su nam ovde večeras i narednih 6 dana, tako da se ja nadam pre svega da ćemo mi biti dobri domaćini, ali da će građani Zrenjanina uživati u predstavama. Ovo je ipak jedna jedinstvena prilika kada u 7 dana mogu da vide najbolje predstave i dramske i lutkarske, tako da bi trebalo iskoristiti priliku da to pogledaju. Veoma sam ponosan na ljude koji rade u pozorištu što su uspeli da animiraju i žiri i ljude iz pozorišnog života Srbije da se festival opet vrati u Zrenjanin posle 6-7 godina. Jedan od najstarijih festivala u Srbiji i na prostorima bivše Jugoslavije, 68. put i baš ovde u našem gradu posle ovog lepog renoviranja foajea pozorišnog, mislim da je na ponos svima nama. Ja s ponosom ističem da mi 8,5% budžeta grada Zrenjanina izdvajamo za funkcionisanje kulture, između ostalog i pozorišta, i mislim da se to vidi, a znam šta ćemo raditi do kraja godine i u pozorištu i u drugim ustanovama, tako da tek će se videti. Generalni sponsor festivala je kompanija Gomex, koja već punih 8 godina materijalno pomaže rad kako dramske i lutkarske scene Narodnog pozorišta Toša Jovanović, tako i sve manifestacije u organizaciji ove ustanove kulture. Zrenjaninska pozorišna publika će tokom narednih dana zaista moći da uživa u velikom broju predstava, kako za decu, tako i za odrasle.